Prije tačno 5 mjeseci dvojica radnika JKP Vodovod iz Bora, Dejan Dragijević i Srđan Janković, uhapšeni su pod sumnjom za ubistvo Danke Ilić u Banjskom Polju. Ovaj slučaj izazvao je veliku pažnju javnosti, a porodice osumnjičenih prolaze kroz težak period dok čekaju dalji razvoj situacije. Rade Dragijević, otac prvosumnjičenog Dejana Dragijevića, u izjavi za Alo otkrio da njegov sin, iako je već 5 mjeseci u pritvoru, psihički dobro podnosi situaciju. Dejan se drži dobro i nadam se da će uskoro biti pušten na slobodu, rekao je Rade. Očekujem da će ga pustiti 24. ili 25. septembra, ali postoji mogućnost da mu pritvor produže. Čuo sam da se trenutno vještače kamere postavljene u Banjskom Polju, ali i ispred stana u kome je živjela Danka. Rade je također naveo da je njegovog sina nedavno posjetila advokatica koja mu je prinijela sve poruke od porodice. Poručio sam mu da bude jak i da će izaći. Za sada je psihički stabilan i dobro se osjeća, dodao je Rade. Dalje koraci u ovom slučaju zavise od rezultata vještačenja i odluke nadležnih organa, dok porodice osumnjičenih i dalje čekaju na pravdu.